živimo u jednoj atmosferi da ne znamo kako će izgledati naredni budžeti. A zahtevi i građana, i institucija, i političkih stranaka, i opozicije su potpuno sa druge strane nerealni. Kao da ne znaju za sve to ili neće da znaju, ili ih uopšte ne interesuje. A kad bi oni sklapali budžet, videli bi koliko je to teško. Dakle, porezima koji su već smanjeni i naknadama koji su ukinuti, opštinski budžet za 2014. godinu će biti manji za negde od 80 do 100 miliona dinara, kao što ste vi rekli, a ne znamo koliko će eventualno smanjiti za 2013. koliko će eventualno smanjiti budžet za 2014. godinu, jer kažu vam, ako se zaista smanji porez na zarade 30%, onda je to veliko smanjenje. Ajmo da primenimo taj procenat, na primjer, na godišnjem nivou. 760 miliona otprilike prihod od poreza na zarade na nivou godine za lokalnu samoupravu Pirot. Ako uzmete procenat od 30, to je znači 2 miliona eura manje. Gde ćete na rashodnoj strani da smanjite 2 miliona eura? Morate mnogo toga nepopularnog da pokrenete, dakle one socijalne mere koje su uvedene za treće dete, za mlade, za besplatne udžbenike, užine, za porodilje, za ne znam šta sve, moraće da se smanje, moraćete smanjiti investicije, moraćete da smanjite subvencije za kulturu, za sport, mnogo toga ćete morati da smanjite da bi doveli budžet ponovo u ravnotežu. Ako je to ideja novog ministra financija, onda mogu da mu kažem samo svaka mu čast. Ovo devetomeseče budžet, prokomentarišite mi. Što se tiče ovih devet meseci, pokazalo se još jednom da smo mi više nego dobro projektovali budžet za 2013. godinu, čak može se reći i opreznije, kao da smo već predviđali da će nešto tako da se desi u toku godine, tako da mogu da kažem da se budžet dobro puni, da je, na primjer, evo ja sam ovde doneo neke podatke sa presekom od 9. septembra, ostvaren je budžet sa 63%, a idealno ostvarenje je 67%. Dakle, to je 4% manje u odnosu na idealno ostvarenje, što se može reći da je sasvim dobro planiran budžet, da je čak bio fleksibilan, da može da izdrži ove napade smanjenja poreza na zarade. Ili u nominalnu novcu ostvaren je prihod 990 miliona dinara, a potrošeno je, znači na rashodnoj strani, 875 miliona dinara, odnosno, kako to izračunate, na brzinu nekih 120 miliona dinara smo više ostvarili prihoda nego što smo potrošili, toliko trenutno ima na računu opštine Pirot para. Dakle, za namirivanje svih troškova, svih izvođača, svih socijalnih davanja, zarada budžetskih korisnika, mi funkcionišemo bez ikakvih problema. S obzirom na način na koji se živi, posluje i tako dalje, očigledno ste u projekciji pogodili. Šta je to što ste, da tako kažem, pogodili od prihoda? Šta je to što je očekivano išlo, s obzirom na to da imamo u vidu i to da su neke stvari se smanjivale? Zamislite da ste dobili ono što su vam uzeli sad, koliko bi bio plus veći? Pa evo, pogledajte, da je ostalo isto porez na zarade, mi bi sad u oktobru imali, što sam ja i najavljivao i ranije, i pokazalo se kao tačno, imali bi pozitivni rebalans, znači povećanje prihoda za nekih 60 miliona dinara minimum. To treba kazati ljudima da znaju, da? Tako je, a tih 60 miliona bi, na primjer, to su dva mosta Gazela. Evo, to nam je skinula, na primjer, Republika, a ko zna šta će nam skinuti u 2014. Tu govorimo o Pirotu. A iste situacije u Dimitrovdu, Babušnici, ne znam, Valjevu, Smederevu, da ne nabrajamo gradove, Paraćinu i tako dalje. Svuda su smanjeni, znači svuda ima manje ulica, manje asfalta, manje vodovoda, manje socijalnih davanja, a to će vjerojatno biti u 2014. Jer nije deficit republičkog budžeta uslovljen deficitima lokalnih budžeta. Lokalni budžeti retko ko ima deficit. Pirot ga nikad nije imao i nikad ga neće imati. Problem republičkog budžeta su republičke institucije i subvencije iz Republike. Subvencije prema železnici, ogromne subvencije prema penzionom fondu i tako dalje, tako dalje. Imate li matematiku koliko pošaljemo para gore? Pa imali smo nekad, sećate se, to smo ovako osređivali, skoro nismo svodili takvu matematiku, možemo da... Ali nešto možemo, onako. Možemo. Pa mnogo više nego što nam se vrati. Najsigurniji, kad ste me pitali u budžetu, se vratim na to pitanje, znači najsigurniji priliv jeste od poreza na zarade. Dobro. To je skoro 50% prihoda. To su naše pare. Naravno, znači svako kad isplati zaradu i kad vi isplatite zaradu svojim zaposlenima,
deo novca, dakle ranije je bilo 12%, sada je 10%, ide kao porez na zarade, od toga se 80% sliva u opštinsku kasu, 20% ide u državu. Zahvaljujući Dinkiću. Zahvaljujući tom, ruku na srcu, tom zakonu koji je predložio Ujedinjeni regioni Srbije da se poveća porez na zarade sa 40 na 80%, dakle dupliran je porez na zarade. E sad mi možete da čujete neke pametnjakoviće, pa mnogo para imaju lokalne samouprave. Pa da, ali imamo mnogo novih obaveza. Dom zdravlja je nova obaveza, sektor za vanredne situacije, regionalni putevi, socijala, škole, svaka nova obaveza se prebacuje na lokalnu samoupravu. Sada je čak bio zaključak vlade prema lokalnim toplanama da se iz Republičke robne rezerve smanjuje, da kažem, transfer prema toplanama kao pozajmica, upućuju se da uzimaju novac iz lokalnih samouprava. Dakle, svako novo rešenje iz vlade ide prema lokalnim samoupravama, sa druge strane žele da se smanji novac. Dakle, porez na zarade, da se ponovo vratim, je najsigurniji izvor prihoda. Pored poreza na zarade, veoma stabilan izvor prihoda jesu transferi iz Republike, to isto mora da se kaže, to su nenamenski transferi na nivou nekih kod nas 20% od ukupnog prihoda i naravno porez na imovinu i drugi porezi i druga davanja. Mi možemo da pričamo sad o budžetu ako hoćete i naširoko, imamo po pozicijama neke koje su daleko bolje ostvarene nego što smo planirali, kao što sam rekao negde 67% u ovom momentu je idealno, ima pozicija koje su ostvarene i preko 100%, ima nekih pozicija koje su ostvarene manje nego što smo planirali, zato ćemo imati rebalans da to sve ispeglamo, pravimo novu projekciju i taj rebalans će verovatno biti tamo negde u novembru.